Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je 8. jul 2021. godine. Mađarska vlada i premijer Viktor Orban su pravi prijatelji Srbije koji otvoreno podržavaju evropski put Srbije, čak i kada zbog Srbije trpe kritike. Rekao je danas predsjednik Aleksandar Vučić i posebno se zahvalio Orbanu na stabilizujućoj ulozi na Zapadnom Balkanu. On je izrazio posebno zadovoljstvo što sa Mađarskom imamo odličnu saradnju u različitim sferama društvenog života, kao i da je za to zaslužan Orban. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je uručio danas orden srpske zastave prvog stepena mađarskom ministru spoljnih poslova Peteru Sijartu. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić danas je prisustvovala polaganju kamena temeljca za novi proizvodni pogon fabrike Grundfos, koja posluje u Inđiji. Pored trenutno zaposlenih oko 900 radnika, novi pogon stvorit će mogućnost da se taj broj poveća. Premijerka je najpre obišla postojeći proizvodni pogon. Glavni proizvod su pumpe za grejanje i klimatizaciju, kao i pumpe za vodosnabdevanje, otpadne vode i dozirne pumpe. Izvršni odbor Narodne banke Srbije zadržao je danas referentnu kamatnu stopu na nivou od 1% i ocenio da će rast bruto domaćeg proizvoda u 2021. godini možda premašiti predviđenih 6%. Izvršni odbor je procenio da se efekti prethodno donetih monetarnih i fiskalnih mera, uključujući i treći paket ekonomskih mera pomoći privredi i građanima od oko 4,3% bruto domaćeg proizvoda mogu očekivati i u narednom periodu i da će po tom osnovu uslovi finansiranja privrede i građana ostati povoljni, što doprinosi rastu raspoloživog dohotka. Prema posljednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 97 osoba, a testirano je 8112 uzoraka. Od posljedica zaraze preminula je još jedna osoba. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek je izjavio danas da je u Srbiji do sada vakcinisano 48,4% ljudi, ali je napomenuo da se procenat vakcinisanih među mladima kreće negde oko 17,2%, što, kako je ocenio, nije zadovoljavajuće. Na Staropazovačkom trgu ispred Narodne biblioteke do 11. jula traje mini sajam knjiga. Ljubitelji lepe reči mogu po sajamskim cenama da kupe najpopularnije naslove naših izdavačkih kuća, od klasika preko istorije, popularne psihologije, filozofije do dečijeg programa. Mini sajam knjiga već nekoliko godina organizuje Narodna biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa izdavačkim preduzećem Otvorena knjiga. U zavisnosti od izdavača popusti se kreću od 15% do 50%. A Narodna biblioteka Dositej Obradović i ove godine je postavila bibliotečki kutak na pazovačkim bazenima. U Staroj Pazovi se večeras 8. dan zaredom igraju utakmice u malom fudbalu u okviru 3. memorijalnog turnira Nikola Vulinović. Utakmice se igraju svakodnevno u večernjim satima na rukometnom terenu fudbalskog kluba Jedinstvo u Staroj Pazovi, a organizatori su pripremili i nekoliko iznenađenja tokom 10-dnevnog druženja. Sav prihod od učešća ekipa, prodaje pića i ostalih donacija biće usmeren kao pomoć deci oboljelim od raka preko udruženja Zagrli srcem Nikola Vulinović. Turnir će trajati do 10. jula. I sutra u većem delu zemlje pretežno sunčano i veoma toplo. Najniža temperatura od 18 do 26, a najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.